Karlo Goldoni ponovo je na sceni Narodnog pozorišta Pirot. Ansambl domaćeg teatra premijerno je odigrao predstavu Ribarske svađe rađenu po tekstu poznatog italijanskog komediografa i reformatora pozorišta Karla Goldonija, koji urediteljski potpisuje Bojana Lazić. Pirotski ansambl dugo sarađuje sa rediteljkom, a višemesečni naporan rad izrodio je još jednu izvanrednu predstavu. Dva meseca rada ne mogu dati loš rezultat, rekao je glumac Aleksandar Radulović. Ali ja sam ubeđen da Narodno pozorište Pirot opet ima negde keca iz ruka i da će, nadam se, obeležiti ovu pozorišnu sezonu, godinu kako god, i negde mislim da ćemo, kao i svih ovih dosadašnjih godina, biti dobar reprezent u Srbiji, a možda i u inostranstvu. Predstavu potpisuje Bojana Lazić, rediteljka sa kojom je Narodno pozorište Pirot uspešno sarađivalo do sada, između ostalog i na predstavi Žabar. Bojana Lazić bila je zadužena i za izbor muzike. Scenografiju i kostime radila je Zorana Petrov, scenski pokret Damjan Kecojević, a scenski govor Andrijana Videnović. Glumci i rediteljka su obavili ogroman posao, a boga mi, ja sa njima i presrećna sam zbog premijere, zbog divnog posla i zbog predstave koja će, sigurna sam, živeti i tek biti dobra predstava. U predstavi igraju Aleksandra Stojanović, Zoran Živković, Aleksandar Aleksić, Aleksandar Radulović, Marta Keller, ali i gostujuće glumice Borjanka Ljumović, Maja Jovanović i Ivana Nedeljković, kao i dečaci Božidar Živković, Đorđe Jovanović, Vanja Petrović i Luka Mitić. Sa predstavom Ribarske svađe naš teatar će otvoriti ovogodišnji festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, čiji je domaćin. Ovom predstavom glumica Narodnog pozorišta Aleksandra Stojanović obeležava 20 godina umetničkog rada. Prioritet je zapravo festival i festivalska predstava Ne moj jubilej, ali svakako mi je bilo drago da radimo baš sa Bojanom Lazić i da igram u njenoj predstavi, a igrom slučaja se desilo da je to ova godina baš moj jubilej, tako da nadam se da će ove dve stvari da se tako spoje u nešto što će izroditi neke uspehe kasnije kada bude bio festival u maju, jel tako? Ribarskim svađama Narodno pozorište Pirot otvorit će 13. maja ovogodišnji festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić u Pirotu.